Svakim danom sve glasnije se mogu čuti tvrdnji, uglavnom zdravstvenih vlasti, da smo na koraku od okončanja pandemije, te da bi COVID-19 već ove godine mogao postati endemska bolest, poput gripe. Togi mišljenja i epidemiologu Penzinovica Vujošević, koji za našu televiziju kaže da iako je situacija u našoj državi dobra, moramo biti na oprezu. I ovaj virus će se vjerovatno držati, s tim što oboljevanje više neće biti ovako učestalo ko što je bilo ove godine. Ovi, ove dvije godine. Kraju pandemije i vraćanju normalnost, kakva god ona bude u narednim godinama, raduju se svi. Od premorenog medicinskog osoblja do najmlađih. Iako će se i ona završiti kao i sve prethodne epidemije koje su pogađale čovičanstvo, koronavirus će nastaviti da mutira, ali neće dovesti svaka mutacija do stabilnih novih sojeva virusa. Danas, hvala Bogu, manje više svi smo bilo vakcinizani bilom zaraženju i stvorili neki imunitet, bilo preboljeli, stvorili su imunitet. Prema tome, otplike, 80% stanovništva u Crnoj Gori ima danas imunitet. A epidemije nema. Izgleda ako se uh, ovaj, mutacijom dođe do neke varijante koja bi bilo sasma novo u odnosu na ovo što je do sad bilo. A do toga vjerojatno neće doći. No, nije moguće sa sigurnošću predvidjeti kada će se dogoditi sljedeća pandemija. Hoće li za pet ili deset godina neka nova virusna bolest biti, Svjetska zdravstvena organizacija to predviđa. Ovaj, prorok je teško biti, malo je proroka. Ovaj, ja sebe ne mogu uzeti e, to da sam prorok, ali znajući iz biologije stvari i kako se to kreće, očekivate sve novo i novije. O moj rode, sad su nove mode. Tako i u bolestima su nove mode. Tak? Svjedoci smo da su popuštanjem virusa i mjera antivakseri sve glasni, koji svakodnevno ponavljaju da rigorozne mjere nisu su bile potrebne kao ni vakcinacije. Za njih Vujošević ima poruku. Davno je rečeno da ovaj besposleni sveštenik krstije je riće. Tako i ovi antivakseri, pričaju priču koja nema utemeljenja. Nauku i principe naučne treba poštovati. E sad, oni neka se naljute ili ne naljute, to je stvar izbora, a, što bi rekao pjesnik, a, dobra djela spakošću proganjaju i proti čiste savjestice vore. Prema tome, vakcina je dokazano zaštitno najbolje sredstvo jeftino, lako primjenljivo. Dok su neki zdravstveni radnici pokazali solidarnost i nesebičnost tokom prethodne dvije godine i na tom putu pojedini takvu borbu platili sobstvenim životom, bilo je i oni koji su otežavali posao. Ne bi dao ocenu, naročito se ističe, ovaj, ali bi dao ocenu ističe se. Rekao sam u načelu, svi ljudi su prihvatali te mjere, ali konkretno nisu ovaj nisu evo antivakseri nisu političke partije koje za svoj račun pravili mitinge nije ovaj ni reli, ovaj, zajednice vjerske I pored njih, Vujošević kaže da je ponosa na svoje crnogorce koji su tokom pandemije naučili da je problem komšije vrlo brzo i njihov problem i da nekad, pomažući i žrtvajući se za drugog, najviše pomažemo i sebi.